Dobar dan, poštovani gledaoci. Danas prestanak padavina u većem dijelu naše zemlje. Oblačnost će biti prisutna u jutarnjim satima. Rijetko je moguća i slaba kiša, ali u drugom dijelu dana doći će do smanjenja oblačnosti. Vjetar slab do umjeren, istočnog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura od 13 do 18, na jugu do 23, maksimalna dnevna od 26 do 35 stepeni. Iznad istočne i centralne Bosne danas nešto više sunčanih intervala. Padavine će se nastaviti jedino iznad Višegrada i Bugojna. U ostalim gradovima bit će pretežno sunčano sa nešto visočim temperaturama nego prethodnih dana. U Sarajevu, Travniku, Bugojnu i Srebrenici očekuje se 28 stepeni. U Semberi i Posavini prestanak padavina također donosi rast temperature, pa će tako živa u termometru preći 30. Podjok u Bijeljini, Brčkom i Derventi. Na zapadu i sjeverozapadu kišni oblaci zadržat će se iznad Sanskog mosta, Velike Kladuše, Bihaća i Cazina, dok se u ostatku gradova očekuje pretežno sunčano vrijeme. Maksimalna dnevna temperatura najavljena je u Banja Luci i Prijedoru, 30 stepeni. U Hercegovini pretežno sunčano prijepodne. Umjeren razvoj oblačnosti u poslijepodnevnim satima može usloviti lokalne pljuskove. Raspon temperatura kreteće se od 26. do 35. podioka, koliko je najavljeno za Mostar. Naredna tri dana u Hrvatskoj bit će pretežno sunčano vrijeme, posebno u dijelu Dalmacije, dok će u ostatku zemlje povremeno biti mogućnosti za slabu kišu. U Srbiji i dalje nestabilno vrijeme. Temperatura je u porastu, ali oblačnost će ostati prisutna, što će biti preduslov za lokalne pljuskove. Iako kalendarski ljeto još uvijek traje, pravo jesenje vrijeme je i u gradovima iz okruženja. U Ljubljani naredna tri dana očekuju se padavine praćene grmljavinom. Uticaj visinskog ciklona zadržat će se i narednih nekoliko dana. Od sutra toplije, ali i dalje uz česta naoblačenja sa pljuskovima. Pratili ste vremensku prognozu. Ugodan ostatak dana uz program OBN televizije.